अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हमारे बच्चे अमूमन Husur kaže, naša djeca normalno, mašallah, Allahovom milošću, oni završe učenje, prvo učenje časnog Kur'ana vrlo rano, ranim godinama. Pogotovo su neke majke vrlo o tome precizne, da njihova djeca budu u stanju da završe učenje časnog Kur'ana i vrlo naporno rade na tome. I ovdje i također u drugim zemljama. Kad ja idem u posjetu drugim zemljama, kad idem tamo, oni, djeca i roditelji, vrlo su žele da naklonjeni su da uče časni Kur'an predamnom i da održavaju proslavu toga povodom njihovog završetka učenja cijelog Kur'ana. Međutim, ja sam vidio da nakon što oni jedan put završe učenje časnog Kur'ana, onda njihovo ponovni pregled i redovno učenje časnog Kur'ana među djecom normalno ne ulaže se toliko mnogo napora i ne je pokazana takva briga kao što se pokazuje i koliko su bili naklonjeni da završe jedan put na početku učenja časnog Kur'ana. Zato što kad god ja općenito pitam djecu uče li redovno časni Kur'an i mogu ja pretpostaviti stajanje njihovog učenja, onda ne dobijem pozitivan odgovor u učenju časnog Kur'ana redovito, i činjenica je da i djeca i roditelji i očevi i majke treba da drže budno oko i da budu vrlo zabrinuti o tome da djeca imaju naviku da redovno uče časni Kur'an. I onda ne dobijem pozitivan odgovor o učenju časnog Kur'ana. Činjenica je da roditelji i djeca, očevi i majke, roditelji treba da čuvaju vrlo budno oko, da vode brigu o tome da djeca moraju imati naviku da redovno svaki dan uče časni Kur'an. Zbog toga vaša briga ne treba da bude da budete potpuno slobodni od brige kad dijete jednom prouči cijeli Kur'an, nego zapravo poslije toga treba da držite oko i da pazite na ustrajnošću, da djeca budu ustrajna u učenju i da redovno uče Kur'an. I proučiti Kur'an prvi put je vrlo važan posao i veliki posao.
i neke majke žele da djeca to završe sa 4-5 godina. To je veliki posao i zahtijeva ogromne napore. Međutim, kao što sam rekao, treba to nastaviti sa takvom ustrajnošću, čvrstinom i upornošću. To nije tako lako. Nedavno sam dobio pismo od jedne gospođe koja spominje o mojoj majci. I jedna stvar koju je ona meni rekla, ona je rekla, ja sam tako zahvalna zato što ona meni rekla u to vrijeme. Ona kaže, jedan put ja sam odvela svojeg čirku ili sina mojoj majci uzor, kaže, rekla sam da je to dijete završilo učenje časnog Kur'ana sa 6 godina. Na to je ona rekla, 6 godina ili 5 godina završiti Kur'an sa toliko godina nije nešto izvanredno, ali reci mi, jesi li stavila u srce svog djeteta ljubav prema časnom Kur'anu ili nisi? Znači, činjenica je da nakon što djeca uče časni Kur'an, nakon što nauče, vrlo je važno usaditi ljubav prema časnom Kur'anu u njihovim srcima. I samo onda će sama djeca biti naklonjena želiti da uče časni Kur'an. Period kroz koji prolazimo, kad je jako mnogo privlačnosti za djecu, televizija, internet i tako dalje i druge knjige. Tako da u svim ovim interesima i užicima u ovo doba nekako navesti dijete da uči časni Kur'an, treba da ga podsjetimo stalno o važnosti učenja časnog Kur'ana. A zatim Mesih Maud alejhi selam je također skrenuo pažnju na ovo, da u ovo doba, kad postoji razne vrste interesa i privlačnosti i razne vrste knjiga su na raspolaganju i razni ogranci znanja se razvijaju, dakle u ovo doba razviti interes za učenjem časnog Kur'ana je vrlo važno i moramo tome posvetiti ogromnu pažnju. Tako, za učenje časnog Kur'ana mora biti posvećena vrlo posebna pažnja na ovo. I nadalje, onda će biti usađena ljubav prema časnom Kur'anu u srcu djece samo onda kad roditelji imaju ovakvu naviku i kad usadi u djecu tu istu ljubav i naviku sa ljubavlju, onda će u svakoj kući poslije sabah namaza, poslije fadžr namaza, će se učiti Kur'an. U ovo sada vrijeme trenutno je sabah namaz vrlo kasno i ako se prije sabaha onda uči Kur'an, onda će rezultat toga kuća biti ispunjena blagoslovima, bit će puna blagoslova. I djeca isto tako, oni će slijediti postupke dobrote koji se nalaze kod vjernika. Treba da se nalazi kod vjernika. I kad oni odrastu, onda će ljubav prema časnom Kur'anu isto tako se povećavati u njihovim srcima. Također će rasti u njihovim srcima kako oni rastu. Tako da svaki od nas će moći biti svjedok činjenice, stvari. Ako se zamislimo nad časnim Kur'anom i ako učimo časni Kur'an, onda dok između muža i žene će se moći vidjeti ljubav i naklonost, i djeca isto tako će postati korisni članovi društva i zajednice. I njihova obuka će također ići ispravim putem. Ovo je nešto što svaki Ahmedi treba da napravi dijelom svog života i treba posvetiti posebnu pažnju tome. I treba da učinite potrebni napor. U ovo doba Hazreti Mesih Maud alejhi selam je da bi u nama stvorio ovu stvar, on je učinio ogroman napor. Ovo je bio jedan od ciljeva njegovog dolaska, da budemo u stanju da dadnemo prvenstvenu prednost časnom Kur'anu iznad svega drugog. I treba da ispunimo, odamo tu počast takvu časnom Kur'anu da tome nema ravnog i da ljubav prema časnom Kur'anu ne treba samo da bude do te mjere koliko neahmedi rade, da ih omotaju u prelijepe omote ili platno i stave na policu ili u kutiju. Stvarna počast i ugled časnom Kur'anu
i ljubav zahtijevaju da osoba učini najveći mogući napor da postupa u skladu sa njegovim učenjima i dužnosti i obaveze koji su tamo spomenuti treba da učinimo dijelom svog života. Ove stvari koje nam je Allah zabranio da činimo treba da potpuno napustimo ove stvari. I u pogledu onih stvari koje nam je naložio i rekao da činimo, u skladu da se držimo toga, treba da uložimo sve svoje napore i svoje mogućnosti, treba da naporno radimo u tom pogledu, ka tom cilju. Strah od Allaha treba da bude u srcima i onda s tim treba da učimo časni Kur'an, sa strahom od Allaha u srcu. Hazret Mesih Maud al-Islam je na jako mnogo mjesta spomenuo u svojim knjigama i skupovima i u Malfuzat. On je spomenuo važnost časnog Kur'ana i spomenuo je o ovim stvarima i spomenuo je o ovim očekivanjima koje se očekuju od onoga koji ulazi u Ahmedijet. Uvijek se očekuje od tih koji ulazi u Ahmedijet. Obećani Mesija to očekuje od svake osobe. Zato treba da nastojimo da svoje kuće ispunimo učenjem Kur'ana i ogromna je potreba za tim. I to je vrlo bitno da skupa sa učenjem Kur'ana treba da čitamo i značenje tako da razumijemo naredbe časnog Kur'ana. U kućama treba da učimo časni Kur'an skupa s tim, skupa s prijevodom. Znači sa prijevodom i treba da djeca isto tako to uče i razumiju i da vidite neke male stvari, da neke sitne, manje komplikovane stvari da s djecom diskutuje tako da oni imaju interes u tome. Isto obećan Mesija je rekao uz Kur'an vrlo je bitno, neophodno je da učimo časni Kur'an. Međutim, nije odobreno čitati samo prijevod, a ne arapski tekst. Neophodno je učiti arapski tekst. Obično mi se rekao, mi nikada ne odobrajamo, samo čitate prijevod časnog Kur'ana. Istoga će biti, na taj način će biti smanjene izuzetnosti časnog Kur'ana. Osoba koja kaže da je samo dovoljan prijevod časnog Kur'ana, obećani Mesija kaže ne. Stvarna izvanrednost časnog Kur'ana i plemenitost časnog Kur'ana je u njegovoj originalnoj formi, a to je u arapskom tekstu i treba da ostane u svom arapskom početnom tekstu. To je najava Allaha Đelešanuhu. U prijevodu Allah kaže zaista mi smo objavili ovu opomenu i mi ćemo je zaštititi. I ova izvanrednost, kao što obećano Mesija alejhi selam spomenuo, je u arapskom tekstu i to se nastavlja i danas. I najjači neprijatelj, čak najjači neprijatelji Islama i protivnici Islama, čak su oni bili primorani da priznaju da je časni Kur'an sačuvan u svoj originalnoj formi do danas, je dobro sačuvan, da je on ovisio na prijevodima, onda vidimo da su prijevodi na razne načine, imaju prijevodi su razlikuju. Kad mi predstavimo svoje prijevode svijetu, onda se oni slože i priznaju da je ovaj prijevod drugačiji od drugih prijevoda, zato što drugi nisu radili ispravno prijevod Kur'ana. Jedan od veliki učenjak kršćanin misionar u Americi, on je samo uzeo nekoliko raznih prijevoda i onda je na to napravio prigovor da je takav islam. Kad smo mi poslali svoj komentar, onda on nije odgovorio. Kad smo mi tragali za njim, tražili odgovor, on je rekao način kako sam ja napisao, to su napisali neki muslimani, on je tako rekao, time se branio. Bilo kako bilo, u svakom slučaju, obećani Mesija alejhi selam, koji nas je doveo vrlo blizu arapskog teksta u svojim prijevodima i značenje časnog Kur'ana nam je bilo objašnjeno. I slučajno sam ja nedavno spomenuo da je nedavno jedan čovjek koji je bio kritičar Ahmedijata i mene su bile podnesene neki prigovori, on je rekao, ako je Mirza Sahib bio poslanik, zašto onda je on rekao svom džematu
da slijedite imama Ebu Hanifa? Odgovor na ovo pitanje je spomenuto na jako puno mjesta. On nigdje nije slijedio, rekao obećam se da to treba da slijedimo, ali ima izjava da je neko pitao nas ko obećam se alaih salam, i on je spomenuo da Hanefi u Hanefi poredku oni vjeruju da čitanje prijevoda se uzima da je dovoljno, i on je napisao ako je ovo bio način Ebu Hanife, onda je to bila greška, iako je on bio imam i on je učinio ogromne usluge islamu i određene tačke je on okupio u svojim pisanjima. Međutim, ako je on ovo spomenuo i rekao da je samo učenje prijevoda dovoljno, onda je to pogrešno. U ovo doba i u ovo vrijeme stvarni način da sačuvamo stvarni tekst islama, obećani Mesija alaih salam je to spomenuo i rekao članoma džemata da razumijemo časni Kur'an i da ga volimo, i on je istakao u nekoliko prilika, on istakao i na jednom mjestu je rekao Kur'an Međid, časni Kur'an je zakon Allaha dželešanhu i to on je sredstvo spasa. Iako sadržaj ove rečenice je bio podvrgnut diskusiji s ciljem da utemelji smrt Isa alaih salama, on je ovo spomenuo, ali također je spomenuo i ovu stvar kao stvar principa i rekao je ovo je zakon s neba, zakon od Boga, i kao takav on je sredstvo spasa. I on kaže ovo svjetski zakoni, on zbog činjenice da su postali zakoni nisu od koristi ukoliko nisu primijenjeni, ukoliko ljudi se ne drže tih zakona. Slično tome, ovaj zakon časnog Kur'ana samo je koristan u vrijeme i sredstvo je spasa samo u tom slučaju kad ljudi postupaju u skladu s njim. Ako nema postupaka u skladu s njim, onda on ne može postati sredstvo spasa. Samo čitanjem, samo učenjem časnog Kur'ana, a ne držeći časnog Kur'ana, ne možete postići spas. Vi nećete biti u stanju da dobijete Allahovo zadovoljstvo i Allahove blagodati i njegove blagoslove. Nećete biti u stanju da naslijedite ove stvari. Tako da bi razumjeli značenje časnog Kur'ana, postupamo u skladu s tim, izuzetno je neophodno. A zatim Mesih Maud alaih salam kaže na jednom mjestu, zapamtite da je časni Kur'an glavno vrelo svih dobrih stvari i sredstvo spasa. I greška je onih ljudi koji ne postupaju prema časnom Kur'anu. Oni ljudi koji ne postupaju prema časnom Kur'anu, ima nekih ljudi koji ne vjeruju u to i ne smatraju ga da se vjeruje u njega, da je on riječ Allaha. Međutim, oni ljudi koji vjeruju da je to riječ Allahova, i to je dokazani način spasa. Kako je tužno da ljudi to ne vide i ne vjeruju. Ima nekih ljudi koji cijeli svoj život nisu učili Kur'an, ne uče Kur'an. Oni ljudi koji su nemani prema Allahovim riječima i ne vode brigu o tome, njihov primjer je kao da neko zna da postoji vrelo i vrlo čiste i ukusne slatke vode i da je ta voda lijek za jako puno bolesti, međutim on ga ne koristi. Ova informacija je sigurna za njega, međutim uprkos što je žedan i uprkos što je napadnut sa jako mnogo bolesti, on ne dolazi blizu toga, blizu te fontane, blizu tog vrela. Kako je žalosna njegova situacija, njegovo stanje. Ono što treba da uradi takva osoba, treba odmah da ide ovom glavnom vrelovoj fontani i da uživa od liječenja ove fontane, ovog vrela. A on je tako daleko od toga kao neko ko potpuno je neznalica o tome, da ne zna o tome. Da nas Allah učini da razumijemo ovu poruku sa ovim riječima i da postupamo prema časnom Kur'anu i da nas osposobi da postupamo prema časnom Kur'anu, tako da u potpunosti opravdamo svoj ulazak u Ahmedija džemat, i to će biti samo onda kada zaista primijenimo učenja časnog Kur'ana u svojim životima. I učenje časnog Kur'ana, kao što sam ranije spomenuo,
znači da se uzdržimo od svih, izbjegavamo sve one loše stvari, a da postupamo prema, da sve dobre stvari umetnemo u svoje živote, da radimo u svojim životima i da učitamo i na arapskom i na prijevodu. Obično mi se ja također rekao čas koja ne traži da se samo uzdržimo od loših stvari i da onda misli čovjek da je on čovjek izuzetnosti, da je neki visok položaj dostigao. Umjesto toga izvanrednosti visokog reda i da postignemo visoki moral, Allah je rekao da osoba treba da to ima i da postigne, a to su oni ljudi koji imaju dobar moral, koji je od koristi ljudima i kao rezultat toga će biti da će Allah dželešanu biti zadovoljan s takvom osobom. Tako, ako vjernik ima stvarnu ljubav prema časnom Kur'anu, onda će nastojati da dostigne ovaj visoki standard i učinit će svaki napor i za sebe i nastojaće da svoju djecu dovede do tog statusa. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je rekao, uzdržavanje od loših i bezbožnih stvari nije samo to po sebi izvanrednost, nije stvar veličanstvenosti, izuzetnosti osobe. Ne treba to biti naš cjelokupni motiv i cilj. Naš cilj treba da bude vrlo visok i treba da dostignemo te ciljeve, a to je da sve ove dobre stvari koje su spomenute u časnom Kur'anu treba da nastojimo da radimo sve te dobre stvari. Kad učinimo takve napore, svi muškarci, žene i djeca, onda će se stvoriti vrlo pobožno društvo i mirno društvo. I bit će stvorno takvo pobožno društvo koje Islam želi da utemelji i osnovi. S vremena na vrijeme ovi ljudi podižu kritiku protiv Islama, njihova će onda biti usta zatvorena, od time ćemo im zatvoriti usta. Ima nekih ljudi koji tu i tamo daju predavanja, drže predavanja i strogo se suprotstavljaju. U Americi je bila jedna debata Hudam Ahmedija, omladinska organizacija džemata je organizovala u saradnji sa administracijom univerziteta. Dvije gospođe su podigle prigovor protiv časnog Kur'ana i iznijele su sve pritužbe, međutim naši omladinci, naši Hudam, jedan je bio porijeklom iz Pakistana, je bio je student Islamskog fakulteta Ahmedija u Velikoj Britaniji, jedan je bio engleski Ahmedi. Obojica njih su dali takve odgovore koji su bili vrlo snažni odgovori i čvrsti i u skladu sa učenjem časnog Kur'ana i kao rezultat toga ove žene su postale vrlo ljute i tužne i čak ljudi koji su ih vidjeli, oni su izrazili žaljenje zbog toga. Na ovaj način Allahovom milošću kroz Ahmedi omladince tu je bila pobjeda Islama i učenje Islama je postalo pobjednik i zato mi moramo da uložimo najbolje moguće napore da predstavimo učenja časnog Kur'ana i da činimo najbolje što možemo u tom pogledu. Kao rezultat toga naše kuće će postati kao džennet. Također u društvu ćemo biti u stanju da u potpunosti ispunimo svoje dužnosti u ovom pogledu. I učenju metoda u pogledu učenja časnog Kur'ana, o čemu se ali kaže, časni Kur'an treba učiti sa željom, sa ljubavlju. I u hadisu je spomenuto u prijevodu jako je mnogo učača Kur'ana, onih koji uče Kur'an, međutim časni Kur'an proklinje njih. To su ljudi koji uče časni Kur'an ne postupaju u skladu s njim. Onda časni Kur'an proklinje takve ljude. Kad učimo ajete časnog Kur'ana gdje je spomenuta milost, treba da tražimo od Allaha milost i blagoslov. A gdje je spomenuta kazna, kako je Allah kaznio neke nacije, onda treba da tražimo zaštitu od Allahove kazne. I treba da učimo Kur'an s velikom brigom i željom i da postupamo u skladu s tim. Ovo stanje se može postići samo onda kad zaista shvatite važnost toga i kad osnujete jednu posebnu vezu s časnim Kur'anom. I ovo je jedna posebna veza s časnim Kur'anom.
I ovo je nešto što moramo utemeljiti u svojim srcima. Neki ljudi kažu i iznose ovakav izgovor da učenje i razumijevanje časnog Kur'ana je vrlo teško. Zatim Mesih Maud alejhi selam kaže, neke neznalice kažu, mi ne možemo razumjeti časni Kur'an i zato ne treba da posvećujemo neku pažnju jer je teško razumjeti časni Kur'an. Ovo je njihova greška, o čemu se ja kaže. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, časni Kur'an je objasnio sa takvom spretnošću govora, sa primjerima koji je jedinstven i izvanredan i zaista utječe, ostavlja efekat na srca. Časni Kur'an je tako riječi, tako elokantan da čak oni koji žive u pustinji, oni su razumjeli poruku časnog Kur'ana. Kako je sada moguće da ljudi neki ne razumiju časni Kur'an? U ovo doba mi imamo ovaj veliki blagoslov Allahu prema nama i Allah dželle šanhu nam daje ovaj blagoslov. On je poslao obećanog Mesiju alejhi selama koji ne samo da nam je rekao očite naredbe, nego također duboke stvari. On nam je spomenuo duboka značenja, objasnio nam ta značenja. Nama je prenesen blagoslov časnog Kur'ana. Iz ovog blagoslova mi moramo nastojati da skupimo sve te dragulje koje nam je obećan Mesija objasnio. Ovo se ne može uraditi do momenta dok mi zaista u stvarnosti nemamo ljubav prema časnom Kur'anu u svojim srcima. Jako je mnogo ljudi izvan džemata, muslimana, njihova snimci su rašireni širom svijeta i oni uzvikuju ljudima. Ima ljudi koji su dobri učači, ima čak oni koji ne znaju ni značenja časnog Kur'ana. Ovo se događa u slučajima nekih učenjaka i to je razlog zašto onda muslimani diskutuju o raznim umetanjima u časnog Kur'ana i čak neke ajete oni ne razumiju. Jedan primjer toga je ajet gdje se spominje smrt Isa alejhi selama. Dakle, oni ne znaju značenje ovih ajeta. U pogledu toga, jedna stvar koja je vrlo alarmantna i uzbuđujuća i koja zastrašuje, Abbas bin Kalib kaže, ja sam čuo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, doći će vrijeme kad će ljudi koji će učiti časni Kur'an, ali će biti takvi koji će se hvalisati, ko je veći, bolji učač od nas i ko je veći učenjak od nas. Međutim, onda je časni poslanik pitao svoje ashabe, da li vi vidite bilo kakvo dobro u tim ljudima? Ashabi su rekli, sigurno ne. Časni poslanik je rekao, ovo su ljudi, one će biti između vas i iz ovog umeta, ali će biti gorivo za džehennem, za vatru džehennema. Tako ova stvarna stvar koja će spasiti ljude od vatre džehennema je da razumijemo učenje časnog Kur'ana iskreno i na skroman način i da postupamo u skladu s tim i da ne pravimo to sredstvom nekih svjetskih dobitaka, nego da to razumijemo. Ovo je dužnost i odgovornost svakog Ahmedi muslimana ovo doba i vi morate uložiti najveće moguće napore u ovom pogledu. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže na jednom mjestu, uvijek budite vrlo pažljivi. Kašti Nuhova lađa, on kaže, budite vrlo budni i pažljivi. Prema učenjima časnog Kur'ana nemojte poduzeti nijedan jedini korak protiv časnog Kur'ana. Ja vam iskreno kažem da osoba koja od 700 naredbi časnog Kur'ana, ako negira samo jednu naredbu, on zapravo zatvara vrata spasa svojim vlastitim rukama. Način, putevi stvarnom spasu su otvoreni časnim Kur'anu, sve druge stvari su samo počinjene tome. Zato učite časni Kur'an sa velikom željom i ljubavlju i imajte duboku ljubav prema časnom Kur'anu kako niste pokazali prema čemu drugom. I kao što je Allah dželle meni rekao u objavičnom se kaže, u prevodu svi blagoslovi su u časnom Kur'anu.
ovo je istinska stvar. Vrlo je tužno da u pogledu ovih ljudi koji više voli bilo kakvu drugu stvar iznad Kur'ana, da ovaj glavni izvor vašeg uspjeha i pobjede je u časnom Kur'anu. I nema ni jedne religijske potrebe koja nije spomenuta u časnom Kur'anu, koja se sadrži u časnom Kur'anu. Onaj koji će svjedočiti da je vaša vjera ispravna je časni Kur'an. Bez časnog Kur'ana pod nebom nema ni jedne druge knjige koja vam može dati uputu direktno. I Allah Đelešanu vam je pokazao veliku naklonost da je Kur'an kao knjiga bila vama objavljena. Ovaj časni Kur'an koji vam je učen, da je bio učen kršćanima, on ne bi bili uništeni. I ovi blagoslovi, ovi blagodati i uputa koja je vama data, da je umjesto Tevrata bila data Jevrejima, onda neki od njih ne bi negirali život poslije smrti. Zato budite zadovoljni za ovaj blagoslov, ovo je veliki blagoslov. Da časni Kur'an nije bio objavljen, onda bi cijeli svijet bio kao prljavo mjesto. Časni Kur'an je takva knjiga koja u poređenju s drugim knjigama, u poređenju s svim drugim knjigama upute, sve druge knjige su kao samo nečista stvar, ništa drugo. A zatim Mesih alejhi selam kaže da jedna važno učenje za vas je ne napuštajte časni Kur'an, jer u tome leži vaš život. I oni koji odaju počast časnom Kur'anu bit će im odata počast na nebu kod Boga. Oni ljudi koji u svemu, u svakoj izjavi dadnu prednost časnom Kur'anu, njima će biti data prednost na nebu. Za ljude, za čovječanstvo na ovoj zemlji nema ni jedne druge knjige osim časnog Kur'ana. I za sva ljudska bića nema posrednika osim Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem. Zato nastojite sve što najviše možete da istinsku ljubav imate prema ovom istinskom poslaniku slave, i nijedna druga osobi ne smije biti data nikakva druga prednost, nikakva prednost nad njim, tako da budete ubrani među oni koji će dobiti spas kod Allaha. I zapamtite da džennet neće biti samo pokazan poslije smrti, nego upravo na ovom životu će biti pokazan samom ovom životu. Ko je onaj ko dobiva spas? Ona osoba koja vjeruje da je Allah Đelešanu istini, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je stvarni posrednik između Allaha i ljudi. I na licu zemlji da nema nijedna knjiga položaja kao časni Kur'an i da niko nema sličan položaja kao časni poslanik. I da je Allah želio da Allah je samo nije želio ne da ostane vječno osim za ovog istinskog poslanika, da on vječno živi, odnosno njegovo učenje. I u stvari time se misli da će njegovo duhovno nasljeđe trajati za sva vremena, do kraja vremena. I ovaj blagoslov šerijata i upute da će se ona nastaviti do kraja vremena. I na kraju od njegove dobrobiti on je poslao ovog obećanog Mesiju. Njegov dolazak je bio neophodan da on potpuno i dozavrši izgradu Islama. Bez toga ovaj svijet se ne može završiti ukoliko sve dok poredak časnog poslanika, dok u tom poredku neko ne dođe. On je, kao što je došao u poredku Musa, došao Mesaja, tako isto u poredku Muhameda alejhi selama je morao doći Mesaja. Da Allah dželešanu učini tako da mi i naše buduće generacije, sve ove generacije koje će doći do kraja vremena, da oni koji vjeruju u Mesaju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da imaju stvarnu ljubav prema časnom Kur'anu i da nastoje da primijene učenje časnog Kur'ana u svojim životima. I isto tako da dobiju blagoslov iz njegovih učenja, iz učenja ove knjige. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر